ne zna ništa i ostaje kod toga da je to tebi očito najbolji izbor. Što se tiče tog postupka, obzirom da ga provodi čini mi se europsko tužiteljstvo, onda smo nešto spokojniji u uvjerenju da će oni koji su krivi biti sankcionirani i da neće ništa biti prešućeno, sakriveno ili stavljeno u ladicu. Ako postoje veze između Ministarstva kulture i njihovih saznanja, siguran sam da će to europsko tužiteljstvo dokazati. Ako ne postoje, onda neće. Nemam što drugo dodati. Dakle, činjenica je da je možda i sustavna, odnosno da je prava namjera bila da se mehanizmi kontrole trošenja europskog novca ne uspostave kako bi se na neki način moglo lakše njih uklopiti u ovaj domaći način funkcioniranja, ali vidimo da za sad to ne uspijeva. Ali zanimljivo je zapravo, stalno živimo vlada da se hvali kako imamo dobre mehanizme i sustav kontrole upravo trošenja europskog novca, znamo da je u Europi svaki cent se treba objasniti, negdje to baš tako možda kao što ide kad nije riječ o europskom novcu. U ovoj situaciji, dakle, sumnje se da je pola milijuna eura negdje izvlačeno doslovno novca. Je li čudno da ministarstvo ipak nije kontroliralo gdje ide 19 milijuna kuna za takve radove, nego eto, ministrica kaže da ne zna, ono što nisu znali ni njeni suradnici, opet nitko nije dojavio da to je radio. To sam u osnovi rekao, dakle, to što ministarstva ne kontroliraju, možda njima nije čudno jer upravo tako sustav je postavljen da mogu reći da nisu kontrolirali, da ne znaju, da se izmaknu iz priče koja je očito sumnjiva, a koja je sumnjiva u europskom tužiteljstvu, trebalo bi biti dakle i ministarstvo. To je modus operandi, čini mi se, u ovome trenutku. Dakle, oni prebace na javnu ustanovu koja onda ima svoje poslove, a oni se izmaknu iz prvog fokusa. Možda, to upravo sustav čini mi se tako postavljen.